Tokom prethodnih godina blizu 38.000 uplatilaca doprinosa krajnji su neodgovorno postupali u vezi procesa podnošenja obrasca M4 koji je zakonski obavezan. Iz tih razloga Fond PIO Republike Srpske je u proteklih 4 godine pokušavao da riješi ovo pitanje. Krajnji rok za dostavu potrebnih podataka je do kraja ove godine, a za sve one koji ne dostave podatke o uplati doprinosa iz Fonda PIO poručuju da ih čeka sudski poziv. Da smo imali cirka 330.000 evidentiranih nedostajućih podataka po osnovu M4 i 1002 obrasca. Nakon 4 godine iscrpnog rada došli smo do cirka 262.000 nedostajućih podataka. Zahvaljujući integrisanom informacionom sistemu, stalnom analiziranju, nakon ovog evidentiranja odlučili smo se na ovaj korak koji ćemo danas ovdje predstaviti, a to je da objavimo na našoj zvančnoj web stranici www.fondprs.org podatak za cirka 38.000 uplatilaca doprinosa, dakle sa njihovim jedinstvenim identifikacionim brojem i periodom za koji nedostaju podaci. Na današnjoj preskonferenciji bilo je riječi o izvještaju o radu za prošlu godinu. Tom prilikom Mlade Milić, direktor Fonda PIO Republike Srpske, je istakao da je 2018. bila najuspješnija godina za rad Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja, jer je smanjen broj nerješenih zahtjeva za 12% na ostvarivanje prava za penziju. Naš plan je da ovu tekuću godinu završimo sa 1850. 89% rješenja iz domaćeg osiguranja, dakle zahtjeva za ostvarivanje prava na porodičnu, starosnu ili invalidsku penziju, rješavamo u roku od 60 dana. Ono što je bitno, bitno je navesti da su u protekloj godini u odnosu na 2017. godinu ukupni prihodi Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje rasli za 8%. Međutim, ono što nije dobro kada je riječ o obavezama po osnovu doprinosa jeste da je nastavljen rast potraživanja od zdravstvenih ustanova koji je povećan za 5,9%, zatim rast od strane privatnih lica za 2,72% i kod samostalnih preduzetnika registrovan je povećan rast potraživanja za 0,8%. Sa druge strane, dobra vijest je rast korisnika prava jer je prošla godina zaključena sa 56,85% registrovanih korisnika starosne penzije, dok su porodične invalidske penzije smanjene za nekih 2%.